Vruć napitak od đumbira. Kad se spremi na ovaj način, ima 7 neverovatnih dejstava. Između ostalog, podstiče probavu i smanjuje nadutost. Ukusan i vruć napitak od đumbira utoplit će hladne kosti i pomoći vam da se oduprete prehladama i mnogim drugim boljkama. Sastojci: 1 komad svežeg đumbira, 1 litar obične vode, nekoliko kašičica domaćeg meda i 1 limun. Priprema: oljuštite koren đumbira i isecite na tanke kriške, pa stavite u šerpu i prelijte vodom. Ostavite da se kuva bar 15 do 20 minuta na umerenoj temperaturi. Sklonite sa vatre i pustite da ostoji još 5 minuta. Odvojite đumbir od tečnosti, pa tečnost zasladite domaćim medom i po šelji dodajte limunov sok. Pijte dok je vruće i uživajte u sljedećih 7 super dejstava. Ojačava telo i imunitet, ubrzava oporavak ako ste bolesni, smiruje mučninu i nervozu u želucu, blagonaklono deluje na nervni sistem, podstiče probavu i rad creva, smanjuje nadutost, podstiče bolju cirkulaciju, ugrejaće vas bolje od najdebljeg zimskog ćebeta.